Kamp BH kadetske nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine u trening centru Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici počeo je jučer i trajaće do 10. februara. Naša U17 selekcija će u martu ove godine učestvovati u elitnoj rundi kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Tim povodom večeras u našem zeničkom studiju je VD selektor Adin Mula Osmanović. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče vama i vašim gledaocima. Hvala na pozivu. Gospodine Mula Osmanoviću, ovo je u stvari jedan kamp, dio priprema. Jesu li se odazvali svi pozvani igrači? Pa kao što znate, Nogometni savez Bosne i Hercegovine svake godine organizuje zimske kampove u januaru i februaru, tako da su se ove godine odazvali 36 igrača i 4 golmana. Odlično. Vi trenutno mijenjate selektora gospodina Sakiba Malkočevića, kojim svakako želimo brz oporavak. Je li ovo velika odgovornost za vas? Pa naravno da je velika odgovornost i čast predvoditi jednu državnu selekciju. Jesu li svi igrači zdravi? Najbitnije je da nema povrijeđenih. Pa, nažalost, svi igrači nisu zdravi, nisu nam se odazvala dva igrača iz fudbalskog kluba Željezničar, to su Duraković i Beća, kao i Nemanja Jović iz fudbalskog kluba Partizan. U martu vas očekuje... Radi se o lakšim povredama. Odlično da je tako. U martu vas očekuje elitna runda kvalifikacija za evropsko prvenstvo. U našoj grupi 7 su Belgija, Mađarska i Norveška. Pa jeste, mi već 19. ovog mjeseca imamo dvije kontrolne utakmice sa reprezentacijom selekcije u našem kampu, tako da ćemo iskoristiti maksimalno da se pripremimo za elitni krug. Kvalifikacioni turnir će se održati u Mađarskoj od 26. marta do 1. aprila. Ko je naš prvi protivnik? Naš prvi protivnik je Belgija. Inače, kakvi su naši protivnici? Ko bi nam mogao zadati najviše glavobolje, a evo preko kojih selekcija bismo mogli tražiti prolaz dalje? Pa vidite, sigurno je tu selekcija Belgije najkvalitetnija, ali sve selekcije koje se nalaze u elitnom krugu imaju određen kvalitet. Tako da ćemo se mi okupiti u martu, 20. marta se okupljamo u Bijeljini, gdje ćemo tu analizirati protivnike i pokušati da se što bolje pripremimo za Mađarsku. Svakako. Koliko ste zadovoljni prethodnim kvalifikacijama? Vjerujem da jeste, s obzirom na to da ste prošli dalje, ali kako sada sa ove distance gledate na odigrane utakmice? Pa vidite, mi smo u prošlu elitni krug kao najbolja trećeplasirana ekipa, tako da moramo biti zadovoljni. Ali što se tiče same igre, mislim da ima tu još mogućnosti, da. Napretka, mora biti tu još napretka i tako da ćemo mi pokušati kroz ovaj kamp da osvježimo ekipu u svim linijama i nadam se da ćemo to u tome i uspjeti. I mi se nadamo svakako. Evropsko prvenstvo biće održano od 3. do 19. maja naredne godine u Republici Irskoj. Kakve su vaše šanse? Vidite li se na evropskom prvenstvu? Kakva su očekivanja? Pa naravno, naši ciljevi su, naša ljestvica visoko podignuta. Vi znate da je kadetska selekcija 3 puta za redom bila na evropskom, tako da uvijek imamo velike ambicije. Pokušat ćemo naravno da se dobro pripremimo i što bolje predstavimo u Mađarskoj i tražiti šansu za prolaz na evropsko prvenstvo. Naravno, korak po korak. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i hvala što ste bili naš večerašnji gost. Hvala i vama.